La sposa? Takmičar ste rednim brojem 4, Nenad Vujanović, Big Man Aranđelovac. Takmičar ste rednim brojem 27, Bogdan Stevanović, Big Muskl Kruševac. Takmičar ste rednim brojem 33, Savić Aleksandar, Spartak Gym Vranje. I takmičar ste rednim brojem 35, Rade Panić, Bodybuilding klub Everest Jagodina. Relax poza. Prednja dupla biceps poza. Ajde, Vranjana, stavljuj se. Relax. Molim takmičara jedan korak u svoju levu stranu. Još jedan. Hvala. Prednja latissimus poza. Relax. Bočna grudna poza. Relax. Zadnja dupla biceps poza. Relax. Zadnja latissimus poza. Relax. Triceps poza. Relax. Stomak i butine. Relax. Molim takmičara jedan korak unazad. Relax. Bočna grudna poza. Bravo, bravo. Relax. Zadnja dupla biceps poza. Relax. Stomak i butine. Relax. Hvala takmičarima, možete se povući u vrstu. Change my passion.